Dobar dan vam želim i dobrodošli. Moje ime je Radivoj Ralić i želeo bih vam predstaviti kompaniju Four Corners Alliance Group i najmoćniji kompetencijni plan ikada u online marketingu. Pa da pređemo na stvar, da probudimo uspavanog džina. Ovo je poslovna ponuda koja će vam omogućiti da stvorite i sačuvate bogatstvo. Legitimno, legalno, etičko i veoma realno. Ovo je ponuda koja će vam jednom plaćenih $18 pretvoriti u više od $500.000 i redovni mesečni prihod od 65.000 i više. Znam da to zvuči mnogo, ali ono što ću vam pokazati uverit će vas da to nije opsena i varka, već realna matematička činjenica. Ne plašite se, neću vam govoriti o složenim algebarskim trigonometrijskim operacijama, već samo o proste dve operacije, sabiranje i množenje. Prosto i jednostavno. Four Corners Alliance Group je kompanija registrovana u SAD-u 2011. godine. Legalno posluje na sve 4 strane sveta. Proizvod kompanije to su finansijske knjige, odnosno finansijska edukacija. Knjige elektronskog sadržaja, kao i mesečni finansijski magazin. Sa jednom uplaćenih $18 postajete član. To je jedini trošak i jedina investicija. To je cena kojom započinjete svoj biznis i postižete uspeh. Da naučite da postanete bogati i da naučite da ostanete bogati. Složit ćete se da to nije visoka investicija i da je pristupačna za sve ljude sveta i da možete širom sveta pronaći članove vašeg tima. U Four Corners imamo 5 načina zarađivanja kroz sistem 4x6 Matrix, kroz moć duplikacije, kroz automatsko unapređivanje i kroz 100% proviziju na zaradu vaših direktnih saradnika. Sve ovo možete postići i na prvi pogled neverovatna primanja. Pa da pređemo na pare. Pokazat ću vam način zarađivanja prvi i način zarađivanja drugi. Prvi način zarađivanja je kroz Matrix 4x6. 4 zato što radimo sa 4 člana u prvom nivou, sljedeći nivo je 4 puta veći i tako redom do kraja, do 6. nivoa. Radi se u 6 nivoa. Na tabeli vidite nivo od 1 do 6, proizvod koji se kupuje da bi dospeli u taj nivo, cena proizvoda, provizija po osobi, broj osoba u nivou i totalna zarada u određenom nivou. Dakle, sa vaših jednom plaćenih $18 kupujete prvi proizvod finansijske edukacije, prvu knjigu i otvarate vaš prvi nivo. Prvi nivo ima 4 mesta ispod vas i tu je potrebno uvesti vaše ljude, vaše buduće saradnike u ovom poslu. Važno je da oni
dospeju direktno ispod vas u vaš prvi nivo. I recimo, pronašli ste vas 4 prijatelja, uveli ste ih u vaš prvi nivo je popunjen, provizija za prvi nivo je $4, vi ste u tom momentu zaradili $16. Automatski, znači odmah po ostvarenju zarade, kompanija vas unapređuje, iz zarade uzima $10 i kupuje proizvod broj 2 i otvara vaš drugi nivo. Vaš drugi nivo po svakoj osobi dospeloj u vaš drugi nivo plaća proviziju $4. 16 mesta ima, 16 osoba, kad popune vaš drugi nivo po $4, vi ste zaradili $64. Iz zarade se, ponavljam, automatski prebacuje $25 i vi se unapređujete i kupujete treću finansijsku edukaciju i otvarate vaš treći nivo. Treći nivo plaća proviziju po osobi upisanoj u vaš treći nivo $10. 64 mesta ima za 64 osobe. Popunjen nivo treći donosi zaradu $640. Iz zarade za unapređenje u četvrti nivo izdvaja se $60 i vi otvarate vaš četvrti nivo. Četvrti nivo plaća po osobi upisanoj u vaš četvrti nivo $24 proviziju, 256 mesta ima, vaša zarada sa punim četvrtim nivom je $6.144. Ponovo se iz zarade uzima $150, kupuje se peti stepen edukacije i otvara se vaš peti nivo. Zarada po osobi upisanoj u vaš peti nivo je $60. Broj osoba koje možete upisati u peti nivo je 1024. Tako popunjen peti nivo vama donosi zaradu $61.440. Iz te zarade se $300 uplaćuje i izdvaja za kupovinu šestog finalnog proizvoda finansijske edukacije. I otvara se vaš šesti nivo. Šesti nivo nosi zaradu $120 po svakoj osobi upisanoj u vaš šesti nivo. Broj osoba u šestom nivou, broj mesta je 4096. Popunjen šesti nivo sa provizijom $120 po osobi, vi zarađujete 491.520. U totalu od prvog do šestog nivoa vaša zarada iznosi $559.824. I zapamtite, vi ste uveli samo 4 osobe lično. Sve ostalo su uveli vaši saradnici, saradnici njihovih saradnika, svako svoja 4. Jedina 4 potrebna za start. I jedinih $18 koji smo dali na početku. To je vaša lična zarada, to je priliv broj 1 i isplaćuje se jednokratno preko Platinum, Visa, debit kartice. Kartice koju vam obezbeđuje kompanija ili na vaš tekući račun, ako tako želite.
Zarada na način broj 2. To je 100% matching bonus na zaradu vaših direktnih saradnika. Veoma važan način zarađivanja. Nosi mnogo novca i jednostavno znači sve što zaradi vaš tim, zaradili ste i vi. Ovdje imamo tabelu koja pokazuje kako to teče. Vaš saradnik koga ste vi uveli u prvi nivo, odnosno u vaš prvi nivo, on u svoj prvi nivo uvodi 4 osobe. Znači, to su njegovi lični saradnici. Za njih ima proviziju $4 po osobi. 4 osobe, vaš saradnik je zaradio $16. Imate takva 4 saradnika, znači puta 16, vi ste zaradili $64. Oni se unapređuju, prelaze u drugi nivo. U drugom nivou je njihova zarada po osobi $4. Nisu uveli nikog. Njihovi saradnici su uveli po svoja 4 i popunili njihov prvi nivo. Sa provizijom od $4 svaki od saradnika je zaradio $64. Imate 4, znači suma pojedinačno zarađenog puta 4. $256 ste zaradili matching bonusa, zarada na zaradu saradnika. Tako idemo redom. U trećem nivou vaši saradnici zarađuju $640, njih 4, vama zarade 2560. U sledećem nivou, četvrtom, vaši saradnici su zaradili svako po 6140. Vama je zarađeno sa 4 saradnika 24576. U petom nivou 61.000 zarađuju vaši saradnici. Pojedinačno vi ste zaradili 245.000. U šestom nivou vaši saradnici svako pojedinačno 491.000. Vi ste zaradili 4 puta toliko. 1.966.000. Totalno zaradu od prvog nivoa do šestog nivoa vaših saradnika oni su ostvarili svako po 559.824. Isto koliko ste i vi zaradili. Znači, 559 puta 4, vama je zarađeno $2.236.000. Da se razumemo, radi se o istom 4 puta 6 matriksu sa istih jednom plaćenih $18. Pretpostavili smo da imate 4 direktna saradnika, to su oni ljudi koje ste vi lično angažovali. Možete ih imati i više ako želite, može i manje. Dakle, imate 4 saradnika i oni su stigli do šestog nivoa i zaradili su isto koliko ste i vi zaradili, 559.000, njih 4, vama čini zaradu od 2.236.000. To je suma vašeg matching bonusa. To je sve što ste zaradili na ova dva načina zarađivanja. Ali, naravno, to nije kraj. To je jednokratno plaćeni posao. Napunili šesti nivo, za sve što je urađeno, plaćeni ste i vi
više niste u matriksu. Zato bih prešao na objašnjenje zarade na treći i na četvrti način, a to je stalni mesečni prihod doživotno. On nam dolazi iz drugog proizvoda kompanije, a to je mesečni finansijski magazin sa istih početnih $18 kroz isti matriks sa istim timom. U momentu kad dospemo u treći nivo, kompanija automatski iz naše zarade uzima i prebacuje $29,95 i pretplaćuje nas na mesečni magazin. I tako mi i svi članovi našeg tima postajemo redovni kupci, redovni pretplatnici i zarađujemo proviziju od pretplate. Kroz isti matriks po broju članova u nivou i to sve do 7. nivoa, ovaj put i 7. Od 1. do 4. nivoa provizija je $1 po članu, pretplatniku. U 5. i 6. nivou je $2 i završni 7. nivo je $4 po članu. 7. nivo ukupno broji 16.384 člana. Isto toliko i pretplatnika. Ja? I pun bi donosio redovnu zaradu iz meseca u mesec. $65.536. Ovo je tabela koja to i pokazuje kako to izgleda. Znači, kompanija iz vaše zarade vas pretplati na magazin sa 29,95 centi. Provizija je $1, 4 pretplatnika, $4. Sledeći nivo, 16 pretplatnika, $16 i tako redom. Poslednji nivo, 7. broji 16.348 osoba i donosi zaradu od $65.536. To je zarada koju ćete ostvarivati iz meseca u mesec. A ukupno dok ste punili matriks, zaradili ste u totalu $76.116. To je bio treći način zarađivanja. A četvrti je matching bonus 100% na zaradu vaših direktnih saradnika. Sve što su oni zaradili i vi ste zaradili. I ovo je tabela koja to i pokazuje. Ako ste imali 2 saradnika, ostvarili 2 saradnika koji vas prate iz nivoa u nivo, kad oni dospeju do 7. nivoa, oni su zaradili svako po 65.536 i 2 saradnika su vama zaradili $131.072 stalnog mesečnog prihoda. Sa 4 saradnika ta cifra izgleda ovako, 232.000 mesečno. Pošli smo sa pretpostavkom 4 direktna saradnika. To bi značilo vaš saradnik zarađuje 65.000, imate 4 saradnika, 4 puta 65, 262.000. I sa vašom zaradom, i vi ste zaradili 65 lično, vaše primanje je veće od $300.000 iz meseca u mesec doživotno.
O petom načinu zarade neću vam puno pričati. Sastoji se u tome da iste knjige finansijske edukacije i mesečni magazin možete prodavati lično i putem MLM-a koji gradite neovisno od izgradnje matriksa u 4 korne. Znači, prodajete nečlanovima po diskontnim cenama i zarađujete proviziju na prodati komad ili na prodatu pretplatu za magazin. Da se podsjetimo o čemu smo pričali. Pričali smo o programu kompanije 4 Corners. To su finansijske knjige finansijske edukacije. To je proizvod svima potreban, bez obzira koliko novca imate ili ga nemate. Ovladati veštinom upravljanja financija je najvažnija veština koju možete imati danas. Morate imati. I mesečni magazin koji prati kretanje financija, ekonomije, trendove, kretanje novca, daje stručne analize i savete i još mnogo toga mesečno. Pričali smo o mogućnosti i o potencijalima zarade. Pričali smo o jednokratnom prihodu i o redovnom mesečnom prihodu. O tome da ovo nije MLM, nije piramida, nije prevara, nije teorija. O tome da ovo jeste jednostavna matematika, veoma realno, jednostavna šema, da je ovo put do slobode. I da ovo jeste za svakog razumnog čovjeka na svetu. Ne morate biti stručnjak za financije, niti za kompjutere. Ne morate držati prezentacije. Ne morate beskrajno telefonirati. Ne morate prodavati. Nema mesečne obaveze. Nema dodatnih ulaganja. Dovesti 4 prijatelja u svoj prvi nivo je vrlo jednostavno i lako. A to su ljudi vama blizu. Rođaci, komšije, kumovi. A kako zainteresovati ljude? Jednostavno ih pitajte. Da li ste čuli za program koji vam može $18 pretvoriti u $500.000 za veoma kratko vreme? Pogledajte video, nakon što pogledate, javite mi se i vi ste posao završili. Sve što vam je potrebno za ovo, to ste vi sami. To je vaša odluka i vaša vera u sebe i rešenost da postignete uspeh. A sve što ste videli je jednostavan plan i matematički prikaz i pokazatelj kako sistem funkcioniše i kako treba raditi da se postigne uspeh, da se ostvari cilj, a cilj je finansijska sloboda i sloboda uopšte. I zato kliknite na link ispod u opisu i pridružite se danas. Ili pozovite onog ko vas je uputio na ovu video prezentaciju, pa se uključite preko njegovog linka. Upišite se i odmah pozovite vaša 4 prijatelja. Sistem radi veoma brzo, potpuno automatski i za veoma kratko vreme može vas pretvoriti u milionera. Za nekoliko dana ili nekoliko nedelja. Ako vam iz bilo kojih razloga nedostaje potrebnih $18, samo se javite. Mi ćemo platiti za vas. Da se uključite, kliknite na link ili kontaktirajte putem e-maila ili putem telefona. Hvala vam lepa. Doviđenja.